ne, ne. I kazëm, i kazëm, i kazëm, i kazëm shtiga shtia filmi. Malka të roboti princesa, iska vsiqko koto i haresa. Tja komandva daže GPS-a, mnogo pravi drami, mnogo se ligami. Malka të, ako me razbiraš, malka të, mnogo se filmiraš. Malka të, ako te poluča, da se osmihoš, a što te nauča. Znam če ne ubi.